Počinje sad! Ovo intimira ovu snagu i energiju. Ovu želju da menjamo našu Srbiju na bolje. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, evo, živ je preživeo ovo. Molim vas, jedan veliki aplauz za borbenost, za želju, za volju, za grad Prokuplje. Ajmo sad. Metar. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nažalost, ja vidim jednu plastiku u papiru ovdje. To, što je sve za mene. Minus 1, žao mi je. Ali, radit će sa plastikom. Dojde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Sada ćemo saznati Prokuplje koliko ima bilo poena. Ukupno poena, grad Prokuplje, 43. Pitanje broj 3 za Prokuplje. Koji od navedenih otpada predstavlja opasan otpad? Pod A. Organski, pod B. Elektronski ili pod V. Plastika. Elektronski otpad je tačan odgovor. Pitanje pod rednim brojem 4. Jesmo spremni? Ajmo! Prokuplje! Da čujem Prokuplje! Ajmo! Ajmo! Bravo! Bravo! Dobre, dobre.